Inovacioni biznis centar Zlatibor raspisao je konkurs za podsticaje osnivanja start-up preduzeća u oblasti turizma i za stanare start-up centra. Svi prateći obrasci dostupni su u elektronskom obliku na sajtu opštine Čajetina www.cajetina.org.rs, a za sve dodatne informacije možete se obratiti centru na broj telefona 031 31 00 322 i 064 824 0645 ili putem maila office@ibczlatibor.rs. Prijave na konkurs sa potrebnom dokumentacijom neophodno je dostaviti zaključno sa 11. oktobrom ove godine elektronskom poštom na adresu office@ibczlatibor.rs ili lično na adresu Inovacioni biznis centar Zlatibor d.o. Miladina Pećinara 2 31315 Zlatibor sa naznakom prijava za startup konkurs.